Za treće kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Naravno znate duel starih rivala, duel velikih rivala Sarajeva i Veleža. Dvije ekipe koje su ubilježile sjajan start nove sezone, i Sarajevo i Velež sa maksimalnim učinkom nakon prva dva odigrana kola sa po 6 bodova na prvom i drugom mjestu i dobra forma, ali i večerašnja atmosfera na Koševu najavljuje da bi svi zajedno mogli uživati u jednoj izuzetnoj nogometnoj predstavi. Ovo je 115. međusobni duel ovih rivala. Prvi put igrali još 1946. godine. Ono što je zaista interesantno, i Sarajevo i Velež imaju po 42 pobjede uz 30 neriješenih rezultata. Gol razlika nešto na strani Moštaraca, 161 naspram 170. Tribine stadiona Koševo večeras izgledaju zaista lijepo, oko 5-6 hiljada gledalaca, među njima je jedna velika grupa, možda i blizu 500 navijača koji su stigli iz Mostara, i sve pohvale. Mostarci su ušli na tribine stadiona prije 30 minuta i nije se desilo ono što obično gledamo na našim utakmicama, da gostujući navijači stižu sa 20-30 minuta zakašnjenja. Očekujemo zanimljivu, kvalitetnu utakmicu. U formi su i jedni i druge žele nastaviti taj pobjedonosni niz. Vidjet ćemo šta će se dešavati večeras. Odigrane su i neke utakmice trećeg kola. Vidite rezultate: Slavija Čelik 2-0, Kozara Gošk 0-0, Leotar Sloboda 2-0, Rudar Prijedor Zvijezda 1-0, Travnik Željezničar 2-1, Široki Brijeg Borac 0-0. To je rezultat prvog poluvremena. Taj susret je počeo u 20 sati. Sutra igraju Zrinski Olimpik. Ovdje je još jedan lijep potez, pozdrav sportskim igrama mladih koje se dešavaju u Sarajevu, a učesnici finala prvih BH sportskih igara mladih danas su i gosti Fudbalskog kluba Sarajevo. Njih 960 pobjednici su regionalnih takmičenja održanih u 10 BH gradova, a dječaci i djevojčice danas dolaze na stadion Koševo. Sportske igre mladih predstavljaju najveće besplatno amatersko takmičenje za sve učenike i učenice osnovnih škola u 10 sportova. Treba reći da je počasni predsjednik Ivica Osim. Ambasadori su Vedad Ibišević i Danijel Šarić. Evo i sastava domaćina, sastava Sarajeva. Debitant na golu Adi Adilović, zatim Čomor Belošević, Torlak, Dupovac, Bajraktarević, Čepanović, Suljić, Kojašević, Obuća i Nermin Haskić. Šef stručnog štaba Jirži Plišek imao je malih problema, posebno se to odnosi na golmane, tako da će Adi Adilović, koji je imao problema sa ramenom, ipak večeras debitovati na golu Sarajeva. Sastav Veleža, pa ćemo nešto više kasnije reći o tome. Dakle, na golu Oštraković, zatim Merzić, Kajtaz, Kazazić, Ivetić, Duraković, Rovčanić, Kaljić, Kodro, Velagić i Ševko Okić. Mostarce sa klupe predvodi Mirza Varešanović, čovjek koji je veliki dio svoje igračke karijere proveo u Sarajevu, a naravno znate da je do posljednje kola prošle sezone bio i šef stručnog štaba Sarajeva, a prije početka i minuta šutnje za Nenada Bjedića. Prije toga i pozdrav, veliki aplauz od 5000 navijača za dječake i djevojčice, učesnice finala prvih BH sportskih igara mladih. Oni su danas gosti Fudbalskog kluba Sarajevo. Možete vidjeti tu ulaze na stadiona. Sada će biti i minuta šutnje. Odamo počast Vahidi Ferhatović, preminuloj supruzi legende našeg kluba Asima Ferhatovića i Nenadu Bjediću, legendi Fudbalskog kluba Velež. Neka je vječni rahmet Ismara. Evo, vidjeli ste tu i ovaj pozdrav navijača Veleža Nenadu Čeči Bjediću, a evo i malo južnoameričke atmosfere na tribinama stadiona Koševo. Dakle, minuta šutnje je bila za Nenada Bjedića, prerano preminulog legendarnog
nogometaša Veleža, te za Vahidu Ferhatović, suprugu jednog od najvećih i najboljih nogometaša Sarajeva svih vremena, Asima Ferhatovića Hasea, čovjeka koji je sa 100 golova i najbolji strelac Bordo ekipe svih vremena. Vladimir Dominković iz Orašja je glavni arbitar, Senad Ibrišim-Begović i Toni Bandić su njegovi pomoćnici, Dragan Petrović je četvrti arbitar, Mile Mandić je delegat ove utakmice. Sjajna atmosfera, ali korektna, sportska. Ove baklje su jedino tu možda mali višak, ali i jedni i drugi, i navijači Veleža i navijači Sarajeva za sad korektno sportski. Rekao sam to, lijep potez. Gostujući navijači su dobili besplatan ulaz na tribine i zaista je lijepo bilo vidjeti pri dolasku na tribine stadiona Koševo da navijači Sarajeva i Veleža zapravo zajedno prilaze stadionu apsolutno bez ikakvih problema i to je ono što nam svakako treba. Nadamo se da će tako i ostati u ovoj utakmici. Dakle, 115. međusobni duel Sarajeva i Veleža, veliki rivali, dva kluba sa najviše odigranih sezona u prvoj saveznoj ligi Jugoslavije. Kada su u pitanju ekipe iz Bosne i Hercegovine, Sarajevo 43 sezone nastupalo u ligi bivše države, Velež ima 38 sezona, recimo slijede Željezničar sa 34, Sloboda sa 25, Čelik 17, Borac 14 i tako dalje i tako dalje. Naravno, znate, Velež u svojim vitrinama ima i dva trofeja kupa bivše Jugoslavije, Sarajevo dvije titule prvaka u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Sarajevo mnogo uspješnije, Velež nikada u ovom takmičenju u premijer ligi nije pobjedio na ovom stadionu, a Mostarci su zadnji put na Koševu pobjedili u sezoni 1977-88 kada su pobjedili sa 1:0. Najavili su i jedan i drugi trener dobru igru, najavili su ofanzivu, najavili su spektakl, rekao je bivši strateg Bordo tima od prije mjesec, dva, trener rođenih iz Mostara. Rekao je, molim da se ne stvara euforija oko rezultata. Dobili smo prva dva meča kući, ali ja sa Veležom želim pobjeđivati gostima. Na pitanje o Sarajevu rekao je, naravno o Sarajevu sve znam, veliki broj igrača sam trenirao, tako da jako dobro znam njihove vrline, ali i mane. Pokazali smo u dosadašnjem dijelu sezone, posebno u prijateljskim utakmicama igranim u Francuskoj protiv Bresta i Sochaux, da se možemo nositi sa velikim klubovima, tako da se nadam da večeras možemo do povoljnog rezultata. Na Koševu ćemo ići otvoreno, garda, naravno respektujući protivnika, ali i svjesni svojih kvaliteta. Samouvjeren Mirza Varešanović, čovjek koji je prošle sezone sa Sarajevom osvojio titulu viceprvaka Bosne i Hercegovine i ono što je interesantno, posljednju utakmicu na klupi Bordo ekipe imao je upravo protiv Veleža u posljednjem kolu prošle sezone kada je Sarajevo golom Kenana Handžića pobjedilo sa 1:0 i tako na kraju stiglo do te druge pozicije. Evo sada dobre akcije Mostaraca, tu je Rovčanin bio u akciji, a onda je zasmetao malo Vladimir Dominković. Rekao sam da je Kenan Handžić postigao taj pogodak u posljednjem kolu prošle sezone za pobjedu Sarajeva od 1:0, a Handžića večeras nema zbog ozljede u timu Sarajeva. Umjesto njega prvi put od prve minute igra Semir Bajraktarević, koji se pokazao odlično na pripremama, stigao iz Sašk Napretka, nekada kao junior bio član Sarajeva i evo sada stiže ponovo u ekipu u kojoj je napravio i prve korake. Ima Jirži Plišek veliko povjerenje u ovog momka. Kojašević tražio naprijed Nermina Haskića. Rekao sam malo prije što je prije ove utakmice izjavio Varešanović, a i Plišek je najavio kvalitetan meč. Rekao je, očekuje nas interesantna i sigurno teška utakmica. Evo sada greške, Suljić, 1:0! Četvrta minuta, Asmir Suljić pogađa. Velika greška zadnje linije Veleža. Suljić je bio strijelac i u prošlom kolu protiv Goška. Gledamo još jednu obučaju, ubacio i onda velika pogreška Zlatka Kazazića. Zapravo je poklonio ovu loptu
mladom Asmiru Suljiću nije Dževad Oštraković imao apsolutno nikakvu šansu. 1:0 vodi Sarajevo praktično nakon prvog ozbiljnijeg napada u 4. minuti. Asmir Suljić postiže svoj drugi gol u ovoj sezoni za vodstvo Sarajeva od 1:0. Slavlje na sjevernoj tribini, ponovo tamo upaljene baklje. Rekao je Plišek, očekuje nas interesantna, ali i vrlo teška utakmica. Velež ima kvalitet što je pokazao u 2 premijerne utakmice, a uz to imaju i veliku motivaciju, ali i mi imamo cilj, to je pobjeda, ali isto tako našim navijačima moramo pružiti dopadljivu predstavu. Tim riječima je češki stručnjak na klupi Sarajeva Jirži Plišek najavio ovu jednu od najzanimljivih utakmica 3. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Odličan u skoku, sada Semir Bajraktarević. Obuća, ide to na drugu stranu, tražio Kojaševića, nije ga našao. Velagić. Druga lopta prema naprijed, Torlak se dobro postavlja. Igrače Velež otvoreno, sigurno, u ostalom to je i karakteristika igre mostarskog kluba oduvijek bila. Evo sada Haskića u naletu. Čini mi se sa Škaljićem. Iskusni Admer Škaljić je ovdje po mišljenju Vladimira Dominkovića napravio prekršaj. Sudija iz Orašja, kojemu je ovo druga utakmica u ovoj sezoni premijer lige, interesantno sudio u prvom kolu upravo Veležu u Mostaru, utakmici u kojoj su nogometaši Veleža pobjedili Čeliksa 2:1 i to golom u 95. minutu Bajre Spahića. Tada su Zeničani imali malo primjedbi na suđenje arbitra koji dolazi iz Orašja. Slobodan udarac za Sarajevo, za Zorana Beloševića. 3 igrača su u živom zidu. Belošević tražio Kojaševića. Ide kontranapad Veleža. Sjajno se transformišu Mostarci, ali prekršaj pravi Vučina Šćepanović. Bio je pod velikim znakom pitanja i Vučina Šćepanović, da li će biti spreman za ovu utakmicu, ali evo, za razliku od Kenana Handžića, Šćepanović je ipak u početnih 11 Sarajeva. Rekao sam, tu je i debitant Adi Adilović, koji se prije 3 dana ozlijedio, i to baš kada je najavljen. Dobio je Šćepanović žuti karton zbog ovog prekršaja. Dakle, baš u danu kada je Dino Hamzić u onim evropskim mečevima Sarajeva i u prva 2 kola bio prvi golman, kada je najavio svoj odlazak u Azerbejdžan, Adilović se povrijedio, tako da je u jednom trenutku Sarajevo praktično ostalo na samo jednom golmanu, Imri Hodžiću, i uprava Bordo kluba vrlo brzo je reagovala, potpisala je ugovor sa bivšim golmanom Partizana Đorđeom Pantićem, koji je branio u Ligi prvaka za beogradsku ekipu, branio za Debrecin, za Pjunik, ali nema pravo nastupa Pantić još uvijek. Vrlo moguće da će već u 4. kolu, kada će Sarajevo gostovati protiv Slavije, a to će se desiti u srijedu, imati pravo nastupa. U međuvremenu se Dino Hamzić vratio, on je na klupi za rezervne igrače, a Adi Adilović se oporavio od te lakše ozljede, tako da je ipak dobio priliku debitovati danas na golu Sarajeva. Dobar u skoku, Askić, Emir Obuća prema lopti. Jedan bespotreban start iskusnog Emira Obuće nad čuvaru mreže Veleža, Oštrakoviću. Velagić. Išla je ova lopta prema Rovčaninu. Ide to sada za Okića. Dobro se postavlja Dupovac. Obuća kombinuje sa Haskićem. Torlak. Kojašević odlično se zagradio. Kojaševića, on je postigao 2 gola u prva 2 kola kao i Emir Obuća. Sada im se tu pridružio i Asmir Suljić. Ide Kodro.
offside pozicije, dobra akcija Mostaraca, ali sve to završava ovim izuzetno lošim centar šutem. Minuta je 10. Sarajevo vodi 1:0, u četvrtom pogodio Asmir Suljić. Ovo je bio pokušaj centar šuta Dženana Durakovića. Loptu u igru će vratiti Adi Adilović. U 20 sati, kao što sam rekao u uvodu, počeo je još jedan derbi susret ovog trećeg kola. U Širokom Brijegu na Pecari igraju Široki Brijeg i Borac i početkom drugog poluvremena Širokobriježani su stigli do prednosti od 1:0. Taj susret, podsjećam, počeo u 20 sati. I ono što je interesantno, upravo ova četiri kluba, dakle Sarajevo, Velež i večerašnji protivnici u Širokom Brijegu, Borac i Široki Brijeg, su timovi sa maksimalnim učinkom u prva dva kola. Dakle, ovo treće su dočekali sa po 6 bodova. Je prošla ova lopta za Šefku Okića, završila kod Adija Adilovića. Bio jedno vrijeme u Sloveniji, bio na golu Travnika. Evo Torlaka. Duga lopta prema Haskiću, ali postavljena odbrana Veleža, samo za kratko Obuća. Obuća, ubacuje se Suljić. Suljić u posljednjem trenutku sada interveniše Škaljić. Biće prvi korner na utakmici. Rastrčan Asmir Suljić, posebno nakon one 4. minute i ranog pogotka. Ima veliko povjerenje Irši Plišek u ovog mladića, u ovog mladog momka. Daje mu puno povjerenje. Starter je praktično u svim utakmicama. Sada će ubaciti Kojašević, prvi korner. Velika gužva tu u petercu ispred Oštrakovića. Tu su Torlak, tu je i čini mi se Emir Obuća u 5 metara. Ubacuje Kojašević. Kojašević. Prekršaj nad Oštrakovićem. Mislim da je ovo neka uigrana kombinacija u kojoj Kojašević treba da pokuša direktno iz kornera ugroziti protivničkog golmana. Belošević zaustavlja napad Mostaraca. Ponovo Suljića. Bajraktarević bez rizika nazad za Dupovca. Oštraković. Inače, Velež je u odnosu na prošlu sezonu dosta toga mijenjao. Stiglo je dosta novih nogometaša, recimo tu je Damir Rovčanin koji je večeras starter. Stigao još i Bajro Spahić. Jedan i drugi došli iz Željezničara. Adnan Bobić koji je na klupi, rezervni golman, došao iz Konjica, iz ekipe Igmana. Tarik Cerić je također stigao u Velež, igrač koji je dobar dio svoje karijere proveo u inostranstvu, bio u Poljskoj, bio u Hrvatskoj. Tu je i Samir Merzić koji je igrao jedno vrijeme u Rusiji. Samir Merzić koji je starter, nosi dres sa brojem 16. Naravno, treba reći, ponoviti još jednom tu promjenu na klupi. Milomir Rodović je završio prošlu sezonu sa timom iz Mostara. Evo sada Šefki Okića, ofsajd pozicija za mladog Dženana Durakovića. Šefko Okić prošle sezone najbolji strelac Veleža i on je bio vrlo blizu napuštanju Premijer lige Bosne i Hercegovine, ali s obzirom da nije našao inostrani angažman, vratio se i sigurno da će klupi Veleža na čelu sa Mirzom Varešanovićem biti od velike koristi. Šćepanović. Mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine, Dupovac, to mirno vraća za Adilovića. Sada Torlak.
bez posla za sad. Novi čuvar mreže Bordo ekipe. I tu će biti sada žestoka konkurencija. Đorđe Pantić, sjajan golman, istakao se nekada sjajnim partijama u Ligi prvaka, osvojio naslov prvaka i u Mađarskoj sa Debrecinom, u Srbiji s Partizanom. Belošević prema Suljiću, ostao je neko na terenu, je li to Damir Kojašević? Čini mi se da jeste, ali sve će biti u redu sa ovim Crnogorcem. Igra sjajno u prvim kolima ove sezone Premijer Lige Bosne i Hercegovine. Sigurno da se radi o sjajnom nogometašu, velikom znalcu, sjajnom tehničaru. Sada se u posljednjim kolima malo više podredio kolektivu i odmah je to donijelo rezultate. Igra zaista izvanredno Damir Kojašević. Adilović za Dupovca. Torlak. Sarajevo rano povelo u 4. minutu. Evo sada jednom laganom igrom, rekao bih, čuva to. Evo Bajraktarevića, igra na toj poziciji zadnjeg veznog. Milošević uspio je to sustići. Šćepanović i Bajraktarević igraju na tim pozicijama zadnjeg veznog ispred 4 igrača u liniji. Prejako za, čini mi se, tamo Čomora koji se ubacio po desnoj strani. Još jedan mlađi reprezentativac Bosne i Hercegovine. A trojica i se nalaze na spisku Vlade Jagodića, to su pomenuti Dupovac i Čomar, te Kenan Handžić koji večeras ne nastupa zbog povrede. Izgubio loptu Vučina Šćepanović, evo za kratko Velagića, ali Dupovac se ponovo dobro postavlja. Strašan napredak je ostvario ovaj mladi nogometaš Sarajeva, Amir Dupovac. Sjajno sarađuje sa iskusnim Torlakom i čini jedan zaista respektabilan štoperski par. Evo sada Torlaka koji izlazi. Haskić, Šćepanović, Suljić. Novi duel Suljića i Škaljića. Sada strelac jedinog pogotka u dosadašnjem dijelu utakmice. Suljić pravi prekršaj. Kazazić. Za Kajtaza. Još jedan, možemo slobodno reći, veteran Veleža, Admir Kajtaz. Dobar dio svoje karijere proveo i u Sarajevu, ali ne u Bordo dresu, igrao za Željezničar. Velagić za Kodru. Evo Durakovića. Čeka ga Čomor. Mladi Duraković, ali ne da se Čomor. Biće samo ubacivanje sa strane za Mostarce koji imaju također veliku podršku sa tribina, ali korektno sportski, zaista obostrano navijanje za čistu desetku. Nije prihvatio loptu iskusni Admir Velagić. Evo Mirce Varešanovića. Nešto više od godine dana bio na klupi Sarajeva, nije imao, pa mogu to slobodno reći, baš zajednički jezik sa navijačima ekipe sa Koševa. Onda je uslijedio rastanak, ali evo, ovaj bivši reprezentativac Bosne i Hercegovine brzo se snašao i stigao je poziv iz renomiranog mostarskog kluba, gdje će Mirza Varešanović pokušati Mostarce vratiti tamo gdje im je mjesto, to je u sami vrh bosansko-hercegovačkog nogometa. Mirza Varešanović je povezivan i sa prije par dana preminulim Nenadom Bjedićem, jer je upravo Bjedić bio trener Varešanovića dok je ovaj igrao za Tursku Bursu. Slobodan udarac će biti ili ne. Završilo je to van granica igrališta. Smatra Dominković da
faula tu nije bilo. Takvog mišljenja nije Varešanović. Vratio Zlatko Kazazić svom golmanu. Prema Velagiću išla ova lopta. Rovčanin za Durakovića. Preko iza pleđa mladog Durakovića bio je čomor, ali bez obzira na to nije uspio Duraković stići do ove lopte. Najmlađi u ovom timu Veleža, Dženan Duraković, nedavno proslavio svoj 21. rođendan. Ne može Šćepanović do lopte, tu je Škaljić, posljednjih 7-8 minuta, ne dešava se mnogo toga zanimljivog, uglavnom lopta na sredini terena. Sada je izašla i van granica, vratit će u igru Denis Čomor. Pritišće tu Velež, rade stalni pritisak Mostarci na zadnju liniju Sarajeva i ako zanemarimo onu pogrešku iz 4. minute kada je Kazazić praktično asistirao Suljiću za vodstvo, Sarajevo nije ozbiljnije zaprijetilo Oštrakoviću. Evo Zlatka Kazazića za Škaljića. Rovčanin. Lijepo kombinuju sada Mostarci. Evo da će to biti slobodan udarac. Samir Merzić je fauliran. To je još jedno novo ime u ekipi Veleža. Istina, Samir Merzić je prošao nogometnu školu Veleža, ali je otišao kao vrlo mlad. Igrao u Češkoj Republici, bio član ekipe Ustina Dlaben, bio u Teplicama. Rekao sam, u Velež došao iz ruskog Amkar Perma. Ovo su navijači tima iz Mostara. Dupovac. Belošević kombinuje sa Šćepanovićem. Lopta u prazan prostor, daleko od Suljića, daleko od Šćepanovića. Vratit će u igru Armel Škaljić. Velagić. Bajraktarević, ponovo vrlo dobar u ovim situacijama do sad. Semir Bajraktarević, ovo mu je praktično prva utakmica od prve minute. Uglavnom je dobivao šansu u onim evropskim mečevima i to u samom finišu od Iržija Plišeka. Evo sada od prve minute, mislim da je u ovih prvih 20 minuta Bajraktarević svoju šansu maksimalno iskoristio. Ponovo nema opasnosti za Oštrakovića. Kazazić. Škaljić. Evo dobre lopte za Rovčanina. Dobar je tehničar Rovčanin, ali ponovo potvrda onoga o čemu sam malo prije govorio. Na ovoj poziciji štopera Amer Dupovac igra zaista sjajno, odlično čita igru. Vidjeli ste i sada da je jako dobro pročitao namjeru Rovčanina. Atraktivno, ali ipak i dalje bez opasnosti šutirao Damir Rovčanin. Nekada je Rovčanin važio za veliku nadu sarajevskog željezničara, ali je to nije se baš naigrao mnogo u plavom dresu, tako da je sada postao jedan od ključnih nogometaša Veleža. Bajraktarevića. Šćepanović za Dupovca. Dugo sada drži loptu, zadnja linija Sarajeva. Šćepanović. Nema rješenja. Suljić. Bajraktarević za Dupovca. Belošević.
Penat je za Sarajevo. Ušli smo u 25. minutu. Sve vrijedno pažnje viđeno na samom početku u 4. minutu kada je Asmir Suljić iskoristio grešku zadnje linije Veleža. Poslije toga uglavnom se sve dešava između dva 16-terca. Bez prilika, bez udaraca u okvir gola. Sada Torlak nije najbolje prihvatio ovu loptu. Ovo je Kodro. Nazad za Kajtaza. Izbacuje Torlak, traži Haskića. Preslikao ponovo Dupovac. Bajraktarević. Bajraktarević tražio Kojaševića, prozreo tu njegovu namjeru Perica Ivetić. Dobro presjekao loptu, onda Čomor uz prekršaj uzima ovu loptu. Ivetić. Za Kazažića, evo Velagića. Sada slična situacija kao u onom prošlom napadu, ali na drugoj strani. Evo ponovo Bajraktarevića i ovaj put vrlo uspješan. Presjekao još jednu akciju Mostaraca. Velagić. Velošević bez rizika. Šefkokić je bio u naletu, pokazuje mu golman Anjelović da je možda to mogao vratiti nazad, ali nije želio Belošević ništa rizikovati. Evo sada Durakovića, prvi put na desnoj strani, do sad je uvijek djelovao po lijevoj. Kojašević sada uzima ovu loptu i dobiva prekršaj. Čini mi se da je Admir Kajtaz taj koji je faulirao Crnogorca u dresu Sarajeva. Slobodan udarac je za Torlaka. Korektna utakmica za sad, samo jedan žuti karton i to na samom početku za Vučinu Šćepanovića. Evo Dupovca. Velošević. Haskić. Haskić koji je protiv Rebra u drugom pretkolu Evropske lige postigao 2 pogotka na ovom stadionu. Bio je to njegov praktično debi pred sarajevskom publikom u dresu Sarajeva i eto završio je sa 2 pogotka u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Do sad strelac jednog gola, ovaj bivši igrač Banovićke budućnosti, pogodio u prošlom kolu kada je Sarajevo slavilo protiv Goška u Čitluku sa 4-2. Može li Kojašević do ove lopte? Bio je uporan, ali na kraju Ivetić to ipak izbacuje. Ovo je Kodro. Odlično se tu bacio Suljić. I onda ubacivanje sa strane za ekipu Veleža. Posljednjih sezona u premijer ligi, rekao sam, Sarajevo mnogo bolje, mnogo dominantnije. Od kada se igra premijer liga, ekipa Veleža nije niti jednom uspjela slaviti na ovom stadionu. A posljednji put su 2009. Mostarci uzeli jedan bod, tada je bilo 1-1. Sada je ovdje malo zakomplikovao situaciju Šefkokić. Evo kontre Sarajeva. Kojašević. Kojašević, sada malo Mostaraca nazad. Kojašević uspio je to vratiti za Obuću. Obuća, imali prostora za udarac. Obuća. Izvlači se Kojašević. Haskić je u sredini. Kojašević. Prilazi tu i Bajraktarević iz prve topovski. Pogodila je lopta nekoga Šćepanović. Evo sada pritiska Sarajeva. Čomor. Nema prolaza tu za Čomora. Ivetić pa Kodro. Dakle, posljednji put Velež 2009. uzeo boda. Interesantno da je Adin Đafić tada postigao jedini gol za ekipu Veleža. Adin Đafić je od prije par dana postao član Sarajeva i večeras sjedi na klupi i čeka svoj debi u ekipi tima Sakoševa. Belošević će ubaciti za Suljića. Sjajan je tehničar Suljić. Sada Obuća. Nema nikoga u 16-tercu, tamo je samo Haskić.
Škaljić izblokirao Beloševića. Obuća. Belošević. Obuća na malom prostoru. Obuća. Nije moglo ovo proći. Čini mi se da je Kazazić bio taj koji je bio dobro postavljen. Ponovo aut za Beloševića. Šćepanović. Ide to ponovo van granica igrališta i ponovo Belošević. Pogodila je lopta Suljića, Šćepanović. Sada Bajraktarević. I ponovo, mislim, peti put lopta van granica igrališta u 60 sekundi. I svaki put je u igru vraća Zoran Belošević. Evo vidite jedan sada zanimljiv razgovor Beloševića i Varešanovića. Naravno, znaju se oni jako dobro jer jedno vrijeme je Belošević igrao pod dirigentskom palicom Mirze Varešanovića. Ide Torlak. Otvara se Čomor. Odlučio se za Kojaševića. Kojašević, Haskić. Krasna akcija. Evo Čomora, Slavo. Od samog početka akcija koja je obećavala, ali onda slab centar šut Čomora. Ipak zadovoljan Jiří Plišek. Veleža. Velagić tražio Dženana Durakovića koji je ostao ovamo na desnoj strani. Gubi loptu Šćepanović. Merzić je bio bolji u ovom duelu, ali nakon toga nije napravio ništa. Adi Adilović još uvijek bez intervencije, a igra se 32. minuta. Bajraktarević prema Čomoru. Obuća. Evo sada lijepe akcije Mostaraca. Nema offside pozicije, ali prebrzo je ovo. Će aut za Sarajevo. Duraković je bio u naletu, ali do lopte nije mogao doći. Škaljić i Suljić. Ko zna koji je njihov duel večeras. Ovaj je završio prekršajem mnogo iskusnijeg nogometaša Veleža. Belošević će izvesti slobodan udarac. Traže igrači Sarajeva koji se nalaze na sredini terena ovu loptu. Odlučio se Belošević za Haskića. Ne može Obuća do lopte, tu je Ivetić. Sada opasnosti nema. Bajraktarević. Bajraktarević. Ponovo se vraća lopta za Bajraktarevića. Šćepanović sada. Kojašević izvukao se na desnu stranu. Odličan prijem lopte. Čeka ga Ivetić. Ubacuje se Čomor. Nije mogao proći. Velagić. Prekršaj Bajraktarevića. Ostao je na travi Admir Velagić. Evo još jednom te situacije. Prije da lopte došao iskusni Velagić. Evo Škaljića. Kazazić pa Ivetić. Perica Ivetić nekada igrao za Laktaše. Prije toga i za Banja Lučki Borac. Na karijeru počeo u Bsku iz Banja Luke. Duraković. Odličan centar šut sada Duraković. A evo prve prilike za Velež, ali iz teške pozicije šutirao Damir Rovčanin. Evo upisat ćemo ovaj 34. minut kao zapravo prvu kakvu takvu pretnju za gol Sarajeva. Rovčanin glavom, ali ide to pored gola. Suljić. Suljić, prolazi Suljić, ovo je prekršaj.
Ponovo duel, ne treba to više ni napominjati. Ovi dueli Armila Škaljića i Aspira Suljića prate nas od samog početka utakmice. Evo sada je 35. minuta. Čeka se Torlak koji ide tamo laganim korakom u kazneni prostor. Otišao je i drugi štoper Bordo tima, Dupovac u 16-terac ispred golmana Oštrakovića. Šćepanović, slabo. Ubacivanje sa strane ponovo za domaću ekipu. Do sada ova atmosfera na Koševu daleko ispred kvaliteta igre. Vidjeli smo taj jedan pogodak, ali nakon toga apsolutno ništa i sa jedne i sa druge strane. Da li se Sarajevo zadovoljilo tim ranim vodstvom? Pa sada igraju malo pod ručnom. Haskić. Obučan je prihvatio loptu. Posljednji je igrao Belošević. Aut je za Škaljića. U prošloj sezoni, recimo, Sarajevo je slavilo pobjede i u Mostaru i na ovom stadionu u posljednjem kolu jesenjeg dijela prvenstva prošle sezone. Sarajevo je bilo bolje sa 2-1, a 1-0 je bilo na ovom stadionu. Suljić nazad za Beloševića koji griješi. Bio je tu Čomor. Škaljić će loptu pustiti van granica igrališta. Svi igrači Sarajeva su sada na svojoj polovici, čak tu na 40 metara od svog gola i Nermin Haskić. Belagić. Duga lopta prema Haskiću, ali usamljen je potpuno sam Haskić. Gubi loptu, dobio je tu jedan udarac u lice. Ide kontra Mostaraca. Izvlači se Duraković. Duraković, odlična lopta u sredinu. Imali sada prilike za udarac. Evo šanse i brani Adilović. Prvi udarac Mostaraca u okvir gola, minuta je 37. Odlično je ubacio Duraković. Čini mi se da je Merzić bio taj koji je šutirao sa možda 20 metara. Uspješna intervencija Adija Adilovića. Ivetić. Rovčanin. Dobar je tehničar. Ponovo se Duraković otvara na desnu stranu. Evo Velagića. Period koji pripada Mostarcima. Najprije onaj udarac glavom Rovčanina, pa ovaj pokušaj sa 20 metara. No, vidimo i posjed lopte u posljednjih nekoliko minuta na strani tima iz Mostara. Ivetić. Kojašević. Kojašević pored dvojice igrača. Dobiva prekršaj. Lijepa atmosfera, lijepa posjeta večeras na Koševu. Ali ipak nogomet koji ne može dobiti neku baš previsoku ocjenu. Torlak. Bajraktarević. Za Dupovca. Belošević. Škaljić. Ovaj duel protiv mladog Suljića dobiva. Evo sada ovdje malo Mirza Varešanović pokazuje svoje nogometne sposobnosti. Može li Obuća to stići? Može. Evo Emira Obuće. Za Suljića. Suljić. Obuća pa nazad za Beloševića. Dobio je slobodan udarac Belošević nakon starta Merzića.
će neko od Mostaraca biti zapisan u bilježnicu Vladimira Dominkovića. Je li to Merzić? Čini mi se da jeste. Ne zbog ovog prekršaja, nego zbog kasnijeg prigovora Samir Merzić, prvi igrač Veleža sa žutim kartonom. U onom meču prvog kola, kada je Dominković sudio Veležu, pokazao je 7 žutih kartona, od toga čak 5 Mostarcima. Šćepanović, sada bolji centar šut nego onaj od prije 10 minuta, ali sada je bio tu prekršaj. Do kraja prvog poluvremena. Nisam siguran, ali mislim da je to bio i premijer Federacije Bosne i Hercegovine, gospodin Nikšić, na tribinama našeg najvećeg stadiona. Kazazić. Škaljić. Kazazić. Otvara se Mustafa Kodro. Ide to okolo. I onda u prazan prostor. Daleko ide ta lopta od Durakovića. Šefko Okić za sad neprimjetan. Torlak. Sada tu štoper Sarajeva. Krenuo je sam. Može li napraviti nešto slično kao protiv švedskog Rebra? Sjetite se onog drugog gola Haskića, kada je štoper Sarajeva pretrčao sa loptom preko 50 metara i onda sjajno gurnuo loptu u prazan prostor za Haskića, koji je postigao gol. Bacuje Čomor. Postavljen ovaj put Kazazić. Ubacivanje sa strane za Kojaševića. Dostao je Čomor naprijed, stoga Kojašević izvadi ovaj aut. Nazad za Dupovca. 3 minute do kraja prvog poluvremena. Šćepanović. Sasvim nazad za Adilovića. Sarajevo u okvir gola šutiralo samo jednom, i to u 4. minutu, kada je pogodio Suljić. Evo upravo Suljića u novoj akciji. Suljić prema obući. Može li Kojašević do lopte? Ne može. Dupovac ponovo na vrijeme. Ponovo pravovremen. I onda prekršaj Dženana Durakovića nad Asmirom Suljićem. Duel dvojice golobradnih mladića. Evo, još jednom te situacije jeste faul je bio više nego očigledan. Nema grubosti, nema oštrih prekršaja. Pelošević za Torlaka. Torlak prema Obući. Obuća! Kako je samo opasan Emir Obuća. Jedna duga lopta koja je dugo putovala, ali uspio je Emir Obuća majstorski prebaciti na drugu stranu. Nije imao sreće. Evo još jednom te situacije. Bilo je blizu. 44. minuta. Evo malo uzbuđenja. Sada tu Šefko Okić pravi male probleme zadnjoj liniji Sarajeva, ali Adi Adilović i ovaj put pravovremenu svom izlasku. Hamzić je ostao na klupi, iako je bio najavljen njegov odlazak u Azerbejdžan na probu u jedan tamošnji klub. Evo Iđija Plišeka. Govorio je u superlativima o večerašnjem protivniku.
komentara šta misli o činjenici da Mirza Varešanović, trener Veleža, dobro poznaje ekipu. Rekao je da su i u stručnom štabu Sarajeva maksimalno izanalizirali igru Veleža, te što se te strane tiče da to neće biti neka prednost za ekipu Veleža. Ušli smo u posljednju minutu. Prekida gotovo da i nije bilo, stoga možda najviše 60 sekundi sudijske nadoknade. Izbacuje Čomor. Velagić. Merzić. Evo prilike za kontru. Bajraktarević traži ovom dugom loptom Haskića. Nije ga našao. Presjekao Zlatko Kazazić. A na Pecari promjena rezultata u samom finišu. Široki Breg Borac sada je 1-1 aktuelni prvaci. Dakle, na Pecari stižu do poravnanja u samom finišu. 1 minuta sudijske nadoknade. Očekivano od strane Vladimira Dominkovića. Evo, prošlo je već 30 sekundi te nadoknade, tako da će vrlo brzo arbitar iz Orašja označiti kraj prvog poluvremena. Poluvremena koje ne može dobiti neku visoku ocjenu. Uglavnom se sve dešavalo između dva 16-terca. Sarajevo imalo samo tu priliku Suljića u 4. minuti koju je Suljić pretvorio u vodstvo i onaj pokušaj obuće možda od prije minut, dva. Velež također dvije poluprilike, pokušaj Rovčanina glavom i Merzića iz šuta sa 20-ak metara. Malo za duel dvije ekipe koje su bez poraza u dosadašnjem dijelu prvenstva. A malo i za ovu atmosferu koja je daleko bolja od onog što gledamo na travnjaku. Slobodan udarac je za Kojaševića. Ušli smo u 47. minutu i ovo je vjerovatno posljednja prilika za promjenom rezultata. Kojašević, Torlak je bio u skoku. Dominković svira kraj, dakle Sarajevo protiv Veleža vodi sa 1-0 nakon prvog poluvremena. U 4. minutu pogodio Asmir Soljić. Očekivali smo nakon tog pogotka mnogo bolju, kvalitetniju igru, ali eto, to se nije desilo. Sarajevo očigledno zadovoljno vodstvom. Velež je nešto pokušavao, ali do prave prilike nije mogao doći. Na terenu je kolega Aleksandar Babić. Treneri jednog i drugog tima su s njim u društvu. Aleksandre, izvoli. Evo, ja sam ovdje na atletskoj stazi sa trenerima obje ekipe posle prvih 45 minuta. Kao što ste čuli i vidjeli, Sarajevo, Velež 1-0. Gospodin Irži Plišek je sa nama. Evo, brzi pogodak je sigurno ono što ste najviše željeli u ovom meču. Kako će se dalje stvari odvijati po vama i kako ste vi vidjeli ovih prvih 45 minuta? Naravno da ovaj prvi gol nama puno znači, pošto možemo igrati svoju igru i vjerujem da se i malo u drugom poluvremenu ova igra nama otvori i da mi izdržimo sa ovim rezultatom do kraja. Sada nema potrebe da šta mijenjate? Nema i ima, mislim da možemo i neke te segmente naše igri odigrati puno bolje i to budemo želiti u drugom poluvremenu. Hvala i mnogo sreće u nastavku. Čuli smo trenera Sarajeva, sada ćemo čuti bivšeg trenera Sarajeva, sada na klupi Veleža. Mirza, kako ste vidjeli ovo prvo poluvrijeme i kako igrati protiv bivšeg kluba? Pa jako teško igrati protiv bivšeg kluba. Nisam očekivao da ću nekad igrati protiv Sarajeva, ali to je život. Što se tiče utakmice prvo poluvrijeme, mislim da smo imali više lopte u posjedu, ali međutim nije nas bilo u završnici. Primili smo gol malo nesmotreno, ali ja se nadam da ćemo drugo poluvrijeme da pojačamo. Možda ćemo napraviti neke izmjene i nadam se da ćemo stvariti dobar rezultat. Hvala i mnogo sreće u nastavku. Eto, toliko za sada. Velide. Hvala Aleksandru, hvala trenerima Plišeku i Varešanoviću. Vidjet ćemo šta će donijeti drugo poluvrijeme. Mislim da je ovo što je rekao Mirza Varešanović možda zapravo i ono što smo mogli vidjeti. Evo, vidjet ćemo i taj gol Soljića. Dakle, Velež je imao nešto više loptu u svom posjedu, ali neku izrazitu pravu priliku nije imao. Sarajevo očigledno zadovoljno ovom minimalnom prednošću do koje su došli na samom početku utakmice. U nastavku očekujemo ipak bolji nogomet na Koševskom stadionu. Dakle, nakon prvih 45 minuta Sarajevo Velež 1-0. Vraćamo se slikom na Koševo za 10 minuta.
Škoda. Simply clever. Poštovani gledalci televizije Bosne i Hercegovine, još jednom dobro večer sa stadiona Koševo. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice trećeg kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Sarajevo protiv Veleža nakon prvog dijela vodi sa 1:0, a vidite i statistiku prvog dijela, dakle mršavo kada su u pitanju udarci u okvir gola, samo po jedan korner u čitavoj utakmici, 21 prekršaj, te po jedan žuti karton, posjed lopte nešto na strani domaće ekipe, 53:47%, iako su recimo u posljednjih 15-20 minuta prvog poluvremena Mostarci imali nešto više loptu u svom posjedu i u tom periodu su uspjeli stvoriti, ne možemo nazvati dvije šanse, ali dvije poluprilike. Prvi put Rovčanin šutirao glavom iz teške pozicije pored gola, drugi put Merzić uputio udarac sa 20 metara, odbranio je to Adilovića. Evo i detalja iz 4. minute kada je Kazazić pogrešio, a njegov poklon iskoristio Asmir Suljić. Bilo je to na samom početku utakmice u 4. minuti za vodstvo domaće ekipe od 1:0. Ispostavilo se i jedini pogodak u prvom dijelu ovog susreta. Kada je u pitanju današnji program ovog trećeg kola premijer lige Bosne i Hercegovine, završena je posljednja utakmica, vidite Široki Brijeg Borac bez pobjednika 1:1, danas poslijepodne Slavija Čelik 2:0, Kozara Košk 0:0, Leotar Sloboda 2:0, Rudar Prijedor Zvijezda 1:0 i Travnik Željezničar 2:1. Sutra u Mostaru igraju Zrinski i Olimpik. Tabela nakon nepotpunog trećeg kola sada po 7 bodova imaju Borac i Široki Brijeg s obzirom na njihov večerašnji remi, a 7 bodova ima i ekipa Travnika koja je danas slavila protiv Željezničara. Dakle, 3 tima sa po 7 bodova. Sarajevo i Velež imaju po 6. Pobjednik ovog duela, ako ga bude naravno, bit će sigurno i sam na vrhu tabele nakon 3 odigrana kola. Ukoliko bude nerješeno, može se desiti da 5 pa čak i 6 ekipa nakon 3 kola imaju po 7 bodova. Šansu da do brojke od 7 bodova stigne nakon trećeg kola ima i Zrinski koji sutra dočekuje tim Olimpika. Lijepa atmosfera na stadionu Asim Ferhatović Hase, preko 5000 gledalaca, jedna velika grupa od 300-400 navijača tima iz Mostara, ali korektno sportski navijaju i jedni i drugi, a gosti fudbalskog kluba Sarajevo su i učesnici finala prvih BH sportskih igara mladih. Pobjednici su regionalnih takmičenja održanih u 10 BH gradova, a djevojčice i dječaci danas dolaze iz 23 bosansko-hercegovačka grada i oni su gosti fudbalskog kluba Sarajevo. Počasni predsjednik igara je Ivica Osim, a sportske igre mladih će se održati i naredne godine, a finalisti, tačnije pobjednici sa ovog finala u Sarajevu, odlaze i na međunarodno takmičenje u Splitu, Hrvatsku, gdje se igre mladih održavaju već 15 godina. To je lijepo. Mladi sportisti su eto dobili priliku večeras biti na našem najvećem stadionu i gledati ovu utakmicu koja, pa moram to reći, i nije opravdala očekivanja. Malo toga smo vidjeli od nogometaša jednog i drugog tima. Trener gostiju Varešanović je najavio neke promjene, ali čini mi se da nema još uvijek izmjena u timu iz Mostara, ali vjerujem ako se nešto ne promijeni vrlo brzo da će Varešanović posegnuti za nekom promjenom. Ovo je Mustafa Kodro u prazan prostor. Prejako je to za Škaljića koji je u prvom poluvremenu vodio veliku bitku sa Asmirom Suljićem. Praktično čitavo vrijeme smo gledali njihove duele. Evo Iržija Plišeka. On je rekao da je zadovoljan nakon prvog poluvremena, iako mi se čini da Sarajevo pored tog gola i nije ponudilo neku spektakularnu igru. Rovčanin. Torlak. Kojašević, odlično se zagradio Kojašević. Sjajan je tehničar. Čomor pa Torlak. Nastavljaju gosti sa ovim pritiskom na zadnju liniju. Sada Dupovac.
je Haskić procijenio letove lopte. Evo Bajraktarevića. Dobro je odigrao debitant u dresu Sarajeva. Semir Bajraktarević, prvo poluvrijeme, u nekoliko navrata prekinuo brze akcije Mostaraca. Dobio šansu igrati od prve minute zbog ozljede Kenana Handžića, startera u prva dva kola. Aut je za Beloševića. Ne može Haskić do ove lopte. Belošević pa Suljić. I onda prekršaj Zorana Beloševića. Ostao je na pravi Samir Merzić. Igrač koji će, mislim, biti veliko pojačanje za ekipu Veleža u ovoj sezoni. Ovo je Kazazić. On je pogrešio u toj četvrtoj minuti kada je praktično dodao loptu Suljiću. Evo Durakovića, čeka ga Belošević. Duraković prolazi i evo šanse za Velež, brani to Adi Adilović. U četvrtoj minuti prvog poluvremena Sarajevo je povelo, evo u četvrtoj minuti nastavka Velež imao svoju možda najbolju priliku. Sjajno je probio Duraković, oštar centar šut, ali Adi Adilović pokazuje svoje golmanske vrijednosti. Gledamo još jednom. U posljednjem trenutku čini mi se ispred Velagića da je intervenisao. Nastavlja se napad Veleža. Evo sada odlične akcije. Biće prvi korner za Velež i to u 50. minutu. Torlak je, čini mi se, intervenisao. Krenuli su Mostarci mnogo čvršće, mnogo jače u drugom poluvremenu. Vidjet ćemo hoće li im to donijeti rezultat. Čini mi se da je mladi Duraković sada otišao na drugu stranu da bi ubacio loptu iz ugla. Velika koncentracija tu ispred Adija Adilovića. Na prvu stativu hvata to debitant na golu Sarajeva. Bila je gužva, ali stigao je Adilović prije do ove lopte. Dobio je i slobodan udarac. Dobro su nogometaši Veleža krenuli u drugom poluvremenu. Evo Suljića. Prekršaj Škaljića. Traži Suljić žuti karton za Škaljića. Pa bilo je 4 ili 5 faulova sigurno. Mnogo iskusnijeg Škaljića nad Suljićem, ali niti jedan da bi Vladimir Dominković se latio za svoj džep i izvadio karton žute boje. Tupovac. Prema Kojaševiću. I onda vraćeno sasvim nazad. Kazazić. Ivetić. Ispred njega je Obuča. Lopta u sredinu za, čini mi se, Kodru. Vraćena nazad za Kajtaza. Ovo je Merzić. Za prostor. Pustit će Zoran Belošević ovu loptu van granica igrališta. Dobro je Velež počeo u drugom poluvremenu taj prodor Durakovića, ona gužva nakon kornera. Sarajevo još uvijek bez nekih prevelikih ambicija da krene nešto otvorenije, nešto ozbiljnije prema golu. Pa mogu slobodno reći večeras potpuno nezaposlenog golmana Veleža Oštrakovića. Evo ga, ali nakon što mu je Kazazić vratio loptu. Sarajevo imalo taj šut u četvrtoj minuti koji je završio u golu Suljića, te onaj pokušaj glavom Emira Obuče kada je iz teške situacije glavom šutirao pored gola. To su praktično bila jedina uzbuđenja u kaznenom prostoru Mostaraca u prvom dijelu. Aut je za Beloševića. Nije mogao Kojašević između dva igrača stići do ove lopte. Sada Suljić. Pobjegao je na drugu stranu. Pobjegao možda od Škaljića. Lijepo zamišljeno. Evo Čomora. Čomor! Ostaje 1-0. Življe se igra u
drugom poluvremenu. To je dobro, to je naznaka da bi mogli vidjeti još golova, još prilika. Ovdje je Haskić lijepo ostavio loptu petom, Čomor iz trka šutirao, nije bio precizan. Kodro, teši Kodro, ali uče prekršaj, kaže Vladimir Dominković. Kazazić. Preletjela je lopta i Čomora i Ivetića. No, vidjeli ste kako izgleda tribina sa najvjernijim navijačima Sarajeva. Pjesma ne prestaje. Bajraktarević. Lijepa lopta za Obuću sada. Milošević. Obuća. Obuća u sendviču. Biće slobodan udarac. Dva igrača su tu krenula na iskusnog Emira Obuću. Momka koji je u dresu Sarajeva postigao 83 pogotka do sada. Više od Obuće u Sarajevu u zvaničnim utakmicama dala su samo 4 nogometaša, legendarni Asim Ferhatović Hase, zatim sadašnji selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine Safet Sušić, Dobrivoj Živkov te Vahidin Musemić. Na 5. mjestu iza tih velikana Emir Obuća. Evo sada slobodnog udarca preko gola. Velošević, odnosno Šćepanović je to bio, ipak ostaje 1:0, minuta 55. preko živog zida, ali i preko gola Vučina Šćepanović. A sada Bajraktarevića, ponovo dobar u defanzivi, nakon toga fauliran Šćepanović. Mislim da će vrlo brzo, možda za 10-ak, najviše 15 minuta, Vučina Šćepanović napustiti igru. Rekao sam da se on žalio na jednu ozljedu u protekla 2-3 dana, ipak je zaigrao od prve minute. Dupovac. Nije mogao Haskić do ove lopte. Sada Haskić, ali slabo. Obuća. Prazan prostor, tražio Suljića, ali dobro tu bio postavljen Perica Ivetić. Na kraju prekršaj kojeg je napravio, čini mi se, Emir Obuća. Ivetić je ostao na travi, a Emir Obuća postaje drugi igrač Sarajeva sa žutim kartonom. Za Obuću je to prvi žuti karton u ovoj sezoni, kao i za Vučinu Šćepanovića koji je požutio u ekipi Sarajeva. Na drugoj strani Samir Merzić dobio žuti karton i njemu je to prvi u ovoj sezoni, tako da nema opasnosti. Merzić će igrati u narednom kolu kada će Velež dočekati Kozaru, a isto tako će Obuća biti u timu protiv Slavije. To je utakmica 4. kola koju ćete također moći posmatrati u direktnom prijenosu na našem programu u srijedu od 17 sati. Slavija Sarajevo. Još jedna izgubljena lopta za igrače Veleža. Evo Suljića. Čomor je u trku. Suljić. Možda je mogao gurnuti ovu loptu za Čomora. Sada to ide malo zaobilaznim putem. Morao je Suljić odmah to proslijediti na desnu stranu. Ovako samo ubacivanje sa strane za Mostarce. I pritisak Sarajeva tu sada na zadnju liniju. Ivetić poravio se u međuvremenu, sve je u redu. Još Šćepanovića. Kratak pas prema Kojaševiću. I onda Škaljić onako bez rizika to šalje van granica igrališta.
Bacit će Belošević. Za Kojaševića. Dorlak. Dorlak vuče. Suljić u prazan prostor, ofsajd pozicija za Emira Obuću. Mislim da je samo za jedan korak, za jedan djelić sekunde Emir Obuć ovdje bio prebrz. Evo upravo te situacije, odlična procjena Senada Ibrišibegovića, pomoćnika Vladimira Dominkovića večeras. Škaljić. Suljić je sada na desnoj strani, pored njega je Perica Ivetić, nema više tog duela kog smo pratili čitavo prvo poluvrijeme. Belošević, Kojašević sada, malo igrača Veleža nazad. Ali evo greške. I sada drugi put u ovoj utakmici igrači Veleža na nepropisan način ubacuju loptu u igru, a prvi adut Mirze Varešanovića sa klupe večeras zove se Bajro Spahić. Momak koji je iz Željezničara stigao tokom ljeta u ekipu Veleža i interesantno u prvom kolu također ušao u igru protiv Čelika i tada postigao gol u 95. minutu za pobjedu Mostaraca. Izlazi mladi Dženan Duraković. Solidna partija od Durakovića, bio je autor one akcije iz 48. minute kada je Adilović njegov oštar centaršut teškom mukom ukrotio. Bajro Spahić, napadač. Sada će tu biti zajedno sa Šefkom Okićem vjerovatno najveća prijetnja za Adija Adilovića. Šćepanović i Dupovac kombinuju. Ide tamo Kodro. Na ovakav način domaći su pokušavali često ove duge lopte prema Haskiću. Sada Suljić umalo da uzme Kajtaz u ovu loptu, ali iskusni Admir Kajtaz se uspio dobro snaći u ovoj situaciji. Evo Ivetića. Ovo je Okić. Prekršaj. Napravio ga je Čomor. Dakle, vrlo često vidimo tu situaciju da dugim loptama igrači zadnje linije Sarajeva pokušavaju pronaći Nermina Haskića, ali to teško da može proći. Slobodan udarac je sada na drugoj strani za Pericu Ivetića. Svi igrači Sarajeva koji večeras igra u bijeloj opremi su u svom kaznenom prostoru. Minuta 61. Perica Ivetić. Odličan centaršut. Dupovac. Ovo je Velagić. Kapiten Mostaraca sada u akciji. Velagić imali prilike za udarac. Ušao je Bajraktarević u ovaj šut i donio priliku u svom timu za kontranapad. Kojašević, sjajna lopta prema Suljiću. Evo prilike, Suljić, nema gola! Kao da je Suljić ostao bez daha. Najljepša akcija na utakmici. Bajraktarević je presjekao, ušao hrabro u jedan udarac igrača Veleža. Gurnuo loptu do Kojaševića, ovaj majstorski izbacio Suljića, međutim snage za završni udarac nije bilo kod mladog Suljića. Evo ovdje mu je pobjegla lopta i sustigao ga je, mislim, neko od Mostaraca. Sada ćemo vidjeti, ipak je Suljić taj koji je posljednji igrao loptom. Na ozljedu se žali, mislim, Velagić iz Veleža i Bajraktarević iz... Ne, ipak je tu Velagić. Sada ćemo vidjeti, to je taj žestok sudar, bio je to Mustafa Kodro. Sve će biti u redu sa Kodrom, nadam se i sa Bajraktarevićem. Hoće, pridiže se on već. Nije bilo tu nekog prekršaja namjerno. Naravno, išli su jedan i drugi prema lopti. Ušao je Bajraktarević u udarac Kodri. Poslije toga velika prilika za Sarajevo, međutim i dalje ostaje 1:0. Oštraković će vratiti ovu loptu. Bez mnogo posla. Čuvar mreže rođenih
Kazazić. Već se u igru vratio Mustafa Kodro, evo ovog trenutka i na drugoj strani Semir Bajraktarević. Evo Kodre, odmah u akciji Veleža. Belošević izlazi u pravom trenutku, Kojašević za Obuću. Obuća, ovo je prekršaj. Mislim za žuti karton, kakav je VAR kriterij bio. To je Samir Merzić. Ako se drži Vladimir Dominković svog kriterija, ovo je žuti karton. Merzić ima već jedan. Evo, obratite pažnju. Prva je pogreška suca iz Orašja. Evo sada prilike možda za Mostarce. Lijepo vraćena lopta nazad, bio je to Rovčanin. Ofsajd pozicija. Velagić iza leđa odbrane Sarajeva, pored kapitena Mostaraca tu je još jedan nogometaš. Evo sada ćemo vidjeti, ovdje je situacija kristalno čista. Šćepanović. Belošević. Belošević nije uspio prebaciti tu loptu. Evo sada nove prilike za ekipu Veleža. Kojašević. Velagić. Dorlak. Evo udarca, bilo je blizu. Bilo je blizu, vidite tu Adi Adjelović ima problema sa ramenom. Udarac iz trka, čini mi se ponovo Samir Merzić. Onako, bez mnogo čekanja, razmišljanja sa možda i cijelih 30 metara. Bolji nogomet gledamo u drugom poluvremenu, to je izvjesno Šćepanović je ovdje sada dobio novi udarac nakon ovog kontakta sa Bajrom Spahićem. Evo Šćepanovića, Bajraktarević. Sada je pokušao pronaći Obuću, prozreo njegovu namjeru, čini mi se Kodro. Ivetić i Suljić. Strelac jedinog pogotka na utakmici, postignutog još u 4. minutu. Asmir Suljić je igrao posljednji. Evo nove izmjene. Eldar Hasanović će dobiti šansu. Ivetić. Velagić uspio je nekako iskusni Velagić doći do ove lopte. Odlično se gradi. Sada Kodro. Nema ofsajd pozicije u posljednjem trenutku ispred Spahića. Adi Adjelović. Evo sada iz vištuka navijača Sarajeva upućenih svojim ljubimcima, jer Velež je vrlo blizu izjednačenja. Vrlo blizu, Mostarci odlučniji, Mostarci bolji u ovim trenucima i ne bi bilo iznenađenja da neka lopta završi iza leđa Adija Adjelovića. Evo izmjene, igru će napustiti Admir Velagić koji je očigledno ostao bez daha, umjesto njega Eldar Hasanović. Nekada nogometaš Čelika. Prije Čelika jedno vrijeme bio i član željezničara, imao i svoj izlet u inostranstvo, bio u Slovačkoj u ekipi Žiline. Evo ga sada ponovo u Bosni i Hercegovini i to u timu Veleža. Odlična akcija Okića. Dupovac izlazi. Odnosno, tako je Dupovac. Na poziciji Torlaka se sada našao Dupovac. Ivetić. Za Kajtaza koji je, nakon što je izašao Velagić, preuzeo i kapitensku traku. Škaljić.
Kodro. Bajraktarević pored njega. Sada Belošević ide u prazno. Dupovac ponovo dobro postavljen. Mislim da je mladi Amir Dupovac i večeras jedan od boljih u ekipi Sarajeva. Ostala je lopta u igralištu. Još uvijek. I tek sada korner. I to drugi za Velež. Sarajevo izvelo samo jedan korner i to u prvom dijelu. A evo 68. minuta i utakmice. I svi igrači Sarajeva, izuzmemo li Suljića, ponovo su tu u svom 16-tercu. Perica Ivetić će ubaciti. Škaljić je došao kod svog starog prijatelja na drugu stranu, Asmira Suljića. Kodro. Torlak dobro postavljen, evo prilike za kontru. Kojašević. Suljić je na drugoj strani, Kojašević. Ubacuje se Obuća, ide Kojašević, Kojašević! Ostaje 1:0. Sve je uradio majstorski Kojašević, izuzmemo li završnicu. Aplauzi za Kojaševića, pretrčao 40-50 metara. Suljić je odradio veliki posao, odvukao tamo jednog igrača Veleža na drugu stranu. Kojašević je drugog pretrčao, ali nije bilo koncentracije za završnicu. Ajdin Maksumić će dobiti šansu. Bajraktarević. Kojašević. Sada malo prejak for. Biće slobodan udarac za Sarajevo. Očigledno da traži svježinu tu sada u srednjem redu. Irži Plišek, vidjet ćemo hoće li Vučina Šćepanović, nedovoljno oporavljeni, napustiti utakmicu. Evo Kojaševića. Presjekao to Samir Merzić. Ubacivanje sa strane je vjerovatno za Beloševića. Tako je, ostavit će Damir Kojašević tu loptu. Sačekat ćemo još sa ovom izmjenom. Prvom u ekipi Sarajeva. Na drugoj strani Mirza Varešanović već napravio dvije izmjene. Prema Bajraktareviću je išla ova lopta. Izbacio, čini mi se, Škaljić. I evo sada prilike za tu izmjenu. Sa brojem 8 ipak Semir Bajraktarević. Dobit će aplauze. I to dovoljno govori o tome koliko su navijači Sarajeva zadovoljni igrom ovog debitanta. I on je malo prije imao onu neugodnu ozljedu nakon sudara sa Mustafom Kodrom. Biće sigurno veliko pojačanje u ovoj sezoni. Semir Bajraktarević za ekipu Sarajeva na toj poziciji zadnjeg veznog. Tu je konkurencija jako velika, tu igra Šćepanović, igra mladi reprezentativac Kenan Handžić, Maksumić može tu odigrati dosta dobro, kao i Aladin Đakovac koji je večeras na klupi za rezervne igrače. Tu je još jedan Novajlija u ekipi Sarajeva. Evo Maksumića, odmah je presjekao akciju, ali Kojašević nije mogao stići do ove lopte. Sada prilika za kontru Veleža. Torlak. Odlično se postavlja Torlak. 71 minuta je prošla, a od 4. minute na semaforu stoji Sarajevo Velež 1:0. Nakon toga se ništa nije promijenilo. U prvom poluvremenu prava uspavanka, u nastavku mnogo bolji nogomet. Razgovor tu Plišeka sa svojim pomoćnicima. To je Dženan Uščuplić. I evo sprema Plišek i drugu izmjenu. Imalo je Sarajevo u drugom poluvremenu te dvije prilike, najprije onu Suljića, a zatim i ovu Kojaševića da možda riješi utakmicu, ali nekako Velež ipak konkretniji u drugom dijelu utakmice. Sada izbacuje Čomor. Uporan je bio Suljić, ali lopta je bila daleko. Ubacivanje za Pericu Ivetića. Torlak. Torlak, sada griješi Torlak. Šćepanović ispravlja njegovu grešku. Obuća.
Obuća prema Kojaševiću, Škaljić. Sa trojicom igrača u zadnjoj liniji sada igra Velež, to su Kazazić, Kajtaz i Škaljić. A Adin Džafić će debitovati u dresu Sarajeva, igrač koji je prije samo par dana stigao u ekipu Sarajeva, nekada nastupao za Čelik. Vidjet ćemo umjesto koga, neko iz napada, vjerovatno Asmir Suljić. Strelac jedinog pogotka, ide na klopu. Trudio se, trčao Asmir Suljić, ljubimac navijača Sarajeva, poznat pod nadimkom Šeitan. Pravi je majstor u baratanju s loptom, ali ipak snaga mu nije jača strana. Vidjet ćemo šta za ponuditi ima još jedan debitant, Adin Džafić. Bila je lopta van granica. Nije stigao Perica Ivetić. I Varešanović i Plišek sada imaju pravo na samo još po jednu izmjenu. 74. minuta. Nije mogao Maksumić do ove lopte. Spušta to Spahić. Tu za Hasan Spahića, čija duga lopta nije bila precizna, završila daleko, daleko od Damira Rovčanina. Belošević. Haskić. Danas potpuno neprimjetan Ermin Haskić. Evo Škaljića. Dupovac. Kojašević. Bliži ovoj lopti Amir Dupovac. I onako bez rizika to šalje van granica igrališta. Aut je za Škaljića. Haskić. Sada nema offside pozicije, ali najbliži lopti Adi Adilović. Evo Mirze Varešanovića, pa mislim da iako Sarajevo vodi sa 1:0, da Varešanović ne mora biti toliko nezadovoljan. Velež je, pa ja mogu slobodno reći, u najmanju ruku ravnopravan takmac večeras domaćinu. Evo, omjer kornera, recimo, to govori 2:1. Kada podvučemo crtu na prilike i na jednoj i na drugoj strani, možda su one dvije Sarajeva za Suljića i Kojaševića bile kvalitetnije, bolje, ali generalno gledano je Velež je posebno u drugom poluvremenu u nekoliko navrata ozbiljno zaprijetio. Sada Ivetić za Spahića. Kodro. Odlična lopta Kodre, ipak malo prejako za Rovčanina. Izlazi tamo Belošević. Škaljić. Slab centaršut iskusnog Armila Škaljića. Velež je dobru formu najavio i na turneji u Francuskoj, kada su recimo bili ravnopravni u utakmicama protiv Bresta i Sochaux-a, koji su tada bili također u pripremama za novu sezonu. Evo, prva dva kola, maksimalan učinak za rođene iz Mostara i večeras jedna sasvim pristojna partija na stadionu na kojem Velež nije pobjedio od 1987. godine. Prekršaj. Bilo je velikih utakmica između ovih klubova. Spominjao sam to u uvodu. Nakon Sarajeva Velež je klub sa najviše sezona u prvoj diviziji bivše države, na vječnoj listi također po broju bodova od timova iz Bosne i Hercegovine. Velež iza Sarajeva. A kada su recimo u pitanju strelci svih vremena, Dušan Bajević je postigao 166 golova recimo za Velež u ligi bivše države.
Vahid Halilhodžić 103 i to dovoljno govori kakve su igrači Mostarci imali u svojoj istoriji, a ove sezone, odnosno ove godine, proslavljaju i svoj 90. rođendan. Imamo Džafić do ove lopte. Evo Šefki Okića. I sada prekršaj na travi. Završio još jedan povratnik u ekipu Sarajeva, Ajdin Maksumić. Ovo su navijači Veleža koji daju također poseban štimung ovoj utakmici. I naglasit ću još jednom zaista korektan gest uprave Sarajeva. Dakle, navijači Veleža dobili su besplatne ulaznice za ovu utakmicu. Za uzvrat će i uprava Veleža reagovati isto kada se ova dva tima budu sastala u trećem kolu proljetnog prvenstva. A isto tako svaka čast i za organizaciju, za policiju, jer navijači Veleža su već na tribinama Koševa bili pola sata prije početka utakmice i evo kako sada stvari stoje, ostaće tu do samoga kraja, što nije baš uobičajeno na nogometnim utakmicama u Bosni i Hercegovini, jer obično znamo da gostujući navijači ulaze oko 20. minute, a izlaze oko 70. Perica Ivetić je u međuvremenu zaradio žuti karton, 2-2 u kartonima. Evo Džafića. Sada Džafić, Džafić! Sjajan pokušaj debitanta Džafića. Bilo je blizu. Evo još jednom te situacije. Odličan udarac Džafića, Oštraković nije bio baš najbolje postavljen. Dobro se sve završilo za Velež. Prije 2 godine je Džafić na ovom stadionu bio strelac, a tada je nastupao za Velež. Sada Kajtaz, stiže to Oštraković. I Kajtaz je bio jednom strelac ovdje na ovom stadionu, ali kada je igrao za Željezničar u jednom derbiju, evo sada Torlaka u posljednjem trenutku. I onda Čomor. Duga lopta Čomora, ofsajd pozicija. Dakle, prije 2 sezone, kada je Velež posljednji put izvukao bod na Koševu, strelac za rođene bio je upravo Džafića. Htio sam reći i Radmir Kajtaz u jednom gradskom derbiju bio strelac jedinog pogotka na ovom stadionu. Bilo je to prije otprilike 7-8 godina kada je Kajtaz nastupao za Plave sa Grbavice. Pobjegla je lopta Kojaševiću, aut je za Škaljića, ušli smo u posljednjih 10 minuta. Evo Kajtaza sa kapitenskom trakom nakon izlaska Velagića. Pored njega Haskić, ovo je Okić. U prazan prostor, Belošević. Opasna igra. Slobodan udarac će biti za Sarajevo. Ukoliko bi ekipa Sarajeva sačuvala ovih 1-0 do samog kraja utakmice, to bi za Bordo ekipu bio ukupno 500. bod u Premijer ligi Bosne i Hercegovine svih vremena. Tu je Sarajevo na prvoj poziciji. Ovu sezonu dočekali su sa 491 osvojenim bodom. Široki Brijeg je drugi sa 486. Željezničar treći 479. Dakle, sa 6 bodova iz prva 2 kola i eventualna 3 večeras Sarajevo bi stiglo do te brojke od 500 bodova u Premijer ligi. Kojašević prema Haskiću, ali ovaj put Zlatko Kazazić odlično postavljen, ide kontra Mostaraca. Ovo je Šefko Okić, odličan centar šut. Dobro se tu postavio Čomor, evo udarca iz trka, bio je to Mustafa Kodro. Lijepo zamišljeno, ali šut je bio ipak poprilično loš. Tek toliko da
malo popuni statistiku Veleža kada su u pitanju udarci u okvir gola. Škaljić. Evo Torlaka. Za Šćepanovića. Izdržao, evo Šćepanović do 83. minute, iako sam još tamo početkom drugog poluvremena nagovijestio da teško može izdržati svih 90 minuta. Oštraković. Šćepanović. Šćepanović ne uspijeva doći do lopte. Sada možda prilika za kontru Veleža. Čomor prema Haskiću. Kajtaz. Merzić. Sada Okić. Prolazi Šefko Okić. I dalje Okić, ali ne može pored Torlaka. Kajtaz. Za Kazazića. Ponovo kao u finišu prvog poluvremena. Velež ima mnogo više loptu na samom kraju. Sada Maksumić prema Đafiću. Hoće li stići Đafić? Samo je stigao napraviti prekršaj. Čini mi se nad Pericom Ivetićem koji je bio bliži ovoj lopti. Sada su to malo prekombinovali gosti. Na kraju je Mustafi Kodri lopta pobjegla van granica igrališta. Ne žuri se domaćim. Samo 6 minuta je do kraja. Ubacuje Čomor. Obuča. I onda Kajtaz nazad za Oštrakovića. Haskić i Obuča su večeras onako poprilično zakazali, nisu nam ponudili apsolutno ništa. Izbacuje Belošević. Sada Škaljić, preskaču igru, sada i Mostarci, Hasanović. I onda Belošević. Završit će van granica igrališta. Naredno četvrto kolo Premijer lige na programu je već u srijedu. Velež će igrati na svom stadionu u Mostaru. Dočekat će ekipu Kozare, dok Sarajevo ide u goste Slavi. Ta utakmica također u direktnom prijenosu na našem programu. Onda narednog vikenda još jedna zanimljiva utakmica ovdje na Koševu, još jedan duel starih rivala. U goste dolazi Čelik, dok će narednog vikenda Velež igrati hercegovački derbi protiv Leotara. Sada Torlak. Torlak dugo gradi loptu, ali nema rješenja. Tek sada prebacuje to za Kojaševića. Kojašević u malim problemima. Slabo se kreću bez lopte igrači Sarajeva u ovim trenucima. To je upravo ono što od njih najviše traži češki trener Plišek. Međutim, evo, ovdje su malo ostali bez daha. Iako je i sreća da se ova utakmica igrala u ovom terminu s obzirom na današnju paklenu vrućinu u Sarajevu. A evo i treće izmjene koju sprema Plišek. Žuti karton za Beloševića, čini mi se. Malo Vladimir Dominković ima neujednačen kriterij kada su u pitanju žuti kartoni. Sjetimo se onog starta Samira Merzića nad Obučom kada nije dobio žuti karton. Šćepanović. Evo Maksumića. Greška Maksumića. Sada velika prilika za Velež. 3 protiv 3. Spahić. Spahić traži prostor za udarac. Spahić. Maksumić. Ispravio je svoju pogrešku Maksumić i odmah traži Đafića. Sada je malo igrača Veleža nazad, ali nema mnogo ni domaćih. Đafić. Neće biti prekršaja. Dugo dole pored out linije stoji
Damir Hadžić čeka prekid da bi ušao u igru. Hvata to Adi Adilović. Evo Hadžića, ljubimac domaćih navijača, veteran, ali igrač koji može odgovoriti zadacima, posebno u ovakvim utakmicama u samom finišu. Još jedna greška. Uzvraćaju greškom i Mostarci. Ide Šćepanović. Ovo je prekršaj. Evo potvrde onog što se malo prije desilo. Žuti karton za Zorana Beloševića. Sada prilika za ovu treću, posljednju izmjenu u ekipi Sarajeva, a crveni karton dobio je Samir Merzić. Drugi žuti. Evo sada mu nije oprostio Vladimir Dominković kao u onom slučaju prije 20-ak minuta. Zbog ovog starta nad Vučinom Šćepanovićem Merzić je zaradio drugi žuti karton. Dakle, crveni neće igrati u narednom kolu protiv Kozare. A evo te izmjene, izlazi Nermin Haskić, pa mislim možda i njegova najslavija partija od kada je iz budućnosti došao u Sarajevo. Umjesto njega uvijek dočekan aplauzom Damir Hadžić. 89. minuta. Mirza Varešanović ima pravo na još jednu izmjenu. Interesantno, iskusni Tarik Cerić ostao na klupi. Tarik Cerić koji će, kada se spremi, sigurno biti veliko pojačanje za ekipu Veleža. Evo onog prekršaja od malo prije, vidjeli ste, išao je u tijelo igrača, a ne prema lopti, i ovaj put mu Vladimir Dominković nije oprostio. Drugi žuti karton za Samira Merzića. Ovo je i tek drugi korner za Sarajevo u ovoj utakmici. Teško se sjetiti jedne domaće utakmice Sarajeva sa samo dva ubačaja iz ugla. Kojašević, Oštraković, dobar. Offside, pozicija, 3 igrača Sarajeva bile su tu iza leđa zadnje linije Veleža. Vidjet ćemo što je odlučio Vladimir Dominković. Bio je onaj jedan prekid kada su Bajraktarević i Mustafa Kodro bili ozlijeđeni, stoga 4 minute sudijske nadoknade uz 105 izmjena do sad, i to je realna odluka arbitra iz Orašja. 4 minute nade za ekipu Veleža. Obuća nije mogao do ove lopte. Hasanović, Torlak, i evo poravnanja. Dupovac u 91. minutu, autogol. 1-1. Pogledajte slavlje navijača Veleža, ali zaslužili su Mostarci ovaj bod. Vidite Mirzu Varešanovića. Dupovac je odigrao sjajnu utakmicu, ali je ovdje pogriješio. Gledamo još jednom kakav nesporazum. Krenuo je Adi Adilović ka ovoj lopti, presjekao ju je. Evo sada ćemo vidjeti najprije intervencija Torlaka i onda nesporazum na relaciji Dupovac-Adilović. 1-1. Osvetila se, ja možda mogu reći, kukavička igra Sarajeva nakon tog ranog vodstva. Više su vodili računa o odbrani svog gola, prepustili Mostarcima sredinu terena. Malo prije sam rekao, teško se sjetiti jedne utakmice Sarajeva sa samo 2 kornera, i eto, sa igračem manje Velež stiže do poravnanja. U 91. minutu autogol Dupovca. Još 2 minute su do kraja. Sada su se svi Mostarci vratili u svoj kazneni prostor. Slobodan udarac će biti za Sarajevo i vjerovatno posljednja prilika, ili bar jedna od posljednjih, da se nešto promijeni. Evo čovjeka kojeg sam malo prije spominjao, Tarik Cerić. Sada treba Varešanoviću čvrstoća u zadnjoj liniji. Tamo je još jedna lopta u terenu. Ne vidi to niko. Evo, tek sada će jedan od dječaka, odnosno Kojašević je bio bliži. Ubacit će Šćepanović. Velika gužva tu sada ispred Oštrakovića.
Čepanović, Oštraković brani. Evo Hadžića. Hadžić, slab centar šut. Ima li prilike za kontru? Ima. Mogu li Mostarci do još jednog gola? Ide Šefko Okić. Šefko Okić potpuno sam. Stiže ga sada Šćepanović. Šefko Okić, šta će biti? Na kraju čomor. Velež je bio blizu da sa igračem manje stigne do velikog preokreta, do 2 pogotka u sudijskom vremenu. Ali zasluženo, nema šta. Hrabro, odlučno tim Mirze Varešanovića je igrao večeras i bar u ovom trenutku ima taj bod, ali evo Đafića. Evo sada greške, Đafić. Nema indirekta. Sada je tu kao pokošen pao Oštraković, još 60 sekundi. Neće, kako sada stvari stoje, niti jedan tim nakon 3 kola imati maksimalnih 9 bodova. Široki borac su večeras remizirali. Dakle, Široki borac i Travnik po 7 bodova. Travnik koji je pobjedio Željezničar. Ako ostane ovdje 1-1, Sarajevo i Velež će također imati jednak broj bodova, 7. S tim što će ekipa sa Koševa biti prva zbog nešto bolje gol razlike. Tarik Cerić, vidjet ćemo hoće li uopće dobiti priliku. Evo, hoće sada. 2-3 minute već je Cerić tu pored out linije, ne dopušta Dominković. Evo dobre lopte prema Hadžiću. Hadžić u prilici, bit će korner i posljednja prilika za Sarajevo. 94. minuta je na isteku, leži tamo jedan od igrača u crvenom dresu. Morao bi Vladimir Dominković prekinuti. Čeka se izmjena, ne dozvoljava ni to Dominković. Nevjerovatno, na zemlji leži Perica Ivetić, ali ne dopušta. Ubacuje Kojašević, hvata to Oštraković, ostaće 1-1. Ovog trenutka kraj, Velež je zaslužio bod. Velež je stigao do boda sa igračem manje golom u sudijskoj nadoknadi. Slave nogometaši i navijači Veleža zasluženo ovaj bod. Mislim da su ga zaslužili. Sarajevo rano došlo do vodstva, ali onda jednom kukavičkom, bezidejnom igrom pokušalo sačuvati tu prednost, ali nije uspjelo. To se naravno obično osvijeti. To se desilo večeras, 1-1. Slave nogometaši i navijači Veleža zajedno ovaj vrijedan bod osvojen u grotlu Koševa. Atmosfera sjajna, drugo poluvrijeme jako dobro. Na kraju je Velež to uspio krunisati uz dosta sreće autogolom Dupovca. Čekamo dole Plišeka i Varešanovića. Otišao je Varešanović podijeliti radost sa navijačima Veleža zbog ovog osvojenog boda, ali dole je Irži Plišek u društvu Aleksandra Babića. Pa Aleksandre, da čujemo šta nam ima reći trener Sarajeva. Evo, upravo ćemo čuti Velide i trenera Sarajeva, gospodina Iržija Plišeka. Gospodine Plišek, evo, dosta zanimljivo drugo poluvrijeme, šanse je bilo na obje strane. Vama se desilo nešto slično kao u prvom kolu protiv Slobode, ovako nesporazum posljednje linije i golmana. Tada ste osvojili bodove, ali ovaj put vas je to skupo koštalo. Naravno da to bila velika greška, bili 2 minuta do kraja i ovo se nama ne može desiti. Ali ovo bilo i s obzirom na to mi smo imali neke 2-3 prilike da zabijemo gol i mi smo imali svoj rezultat u svojima rukima i ja sam vrlo nezadovoljan što se tiče na koji način smo završili tu utakmicu. Nakon ovih propuštenih bodova trebate podići ekipu, atmosferu u ekipi ovih dana, naime očekuju vas u narednih 7 dana, očekuju vas 2 susreta. Naravno, mi moramo se odmah spremiti za narednu utakmicu i ove bodove koje smo sad izgubili svoju greškou trebamo da dobijemo negdje drugo. Hvala vam i mnogo sreće. Evo, upravo dolazi nam ovdje i gospodin Mirza Varešanović. Čuli smo Iržija Plišeka, trenera Sarajeva. Sada ćemo čuti i bivšeg trenera Sarajeva, sada trenera Veleža. Evo, Mirza je sa nama. Mirza, kako ste vidjeli, ovo drugo poluvrijeme bilo je dosta zanimljivo. Na kraju bod je osvojen ipak. Pa drugo poluvrijeme, kako sam najavio, malo smo pojačali ritam, napravili smo neke izmjene koje su na kraju rodile plodom, jeste nekom njihovom greškom, ali međutim mislim da smo toku cijele utakmice imali veći posjed lopte, mada nismo stvarali neke šanse, nismo lako dolazili u završnicu. Mislim da nas je na kraju
ovaj gol nagradio za ovu hrabru igru na početku. Da, i Sarajevo je imalo dosta dobrih šansi, ali imali ste i vi ranije, na kraju ipak 1-1 i poravnanje na vrhu tabele kao i prethodnog kola, a tu se još može priključiti i Zrinski ako dobije Olimpiju. Naravno, Sarajevo imalo su dvije dobre prilike. Mogli smo izgubiti, moglo je Sarajevo izgubiti, mislim da je ovo na kraju najrealniji rezultat. Zahvalio se svojim igračima na velikoj borbi, zahvalio se ovim divnim navijačima što su došli u ovoliko broju i želim Sarajevu sve najbolje nastavku prvenstva. Također i mi želimo vama, hvala. Eto, toliko za sada s atletske staze, Velide. Hvala Aleksandre i mislim da drugim poluvremenom možemo biti ipak mnogo zadovoljni ako je prvih 45 minuta donijelo pravu nogometnu uspavanku. Nastavak je donio mnogo zanimljiviju utakmicu. Bilo je dosta prilika, bilo je dosta uzbuđenja i na kraju ipak, ja ću reći, realno i zasluženo osvojen bod Veleža. Po najviše zahvaljujući kukavičkoj igri Sarajeva od 4. minute, već kada su preko Suljića postigli ovaj pogodak, domaći su više vodili računa o odbrani svog gola i kazna je stigla u sudijskoj nadoknadi. Torlak interveniše glavom, nesporazum Dupovca i Adija Adilovića za poravnanje rezultata na 1-1. Velež i Sarajevo sada imaju po 7 bodova, nalaze se na vrhu tabele. Vidjet ćemo šta će reći statistika. Udarci u okvir gola su na strani Veleža, to dovoljno govori. Udarci prema golu 7-4 na strani Sarajeva. Prekršaja je bilo dosta, jedan crveni karton za Samira Merzića u samom finišu utakmice. Posjed lopte za nijansu na strani domaće ekipe. Toliko, poštovani gledalci, na kraju ipak mislim da možemo biti zadovoljni posebno igrom u drugom poluvremenu ove utakmice. Ostanite uz BHT, već u srijedu novo druženje sa Premijer ligom Bosne i Hercegovine, utakmica Slavija Sarajevo. Toliko za večeras, želim vam laku i ugodnu noć.